U okviru projekta Osnaživanje mladih poljoprivrednika za korišćenje lokalnih podsticaja u poljoprivredi, učenici Srednje poljoprivredne škole u Požegi uz mentorsku podršku mladih poljoprivrednika Srbije održali su informativnu tribinu na kojoj je glavna tema bila o budućim iskustvima prošlih lokalnih javnih poziva za ostvarivanje prava na podsticaje u poljoprivredi opštine Požega. Tribina je održana u ponedeljak 29. maja, gde su učenici imali ulogu vršnjačkih edukatora i svojim vršnjacima predstavili mogućnost apliciranja za različite vidove lokalnih podsticaja. Najrazvijenije grane poljoprivrede u Požegi su voćarstvo i stočarstvo i zato je u planu da se dalji razvoj poljoprivrede bazira na razvoju, organizovanju i modernizaciji voćarske i stočarske poljoprivredne proizvodnje sa uvođenjem novih sorata voća. Konkurs za lokalne podsticaje opštine Požega za 2023. godinu očekujemo da bude raspisan juna meseca, naglasio je Oliver Aleksić, koordinator ovog projekta.